čudotvorna ikona Majke Božje, milosrdna, dostojno jest. Pred ovom ikonom priziva se Majka Božja za umilostivljenje Boga prema nama grešnima. O presveta i premilostiva Vladičice Bogorodice, klanjamo se svetoj ikoni Tvojoj i smerno Te molimo, poslušaj glas moljenja našeg, pogledaj žalosti i nedaće naše. Ljubavlju, prebogata Majko, pritekni u pomoć nama bespomoćnima i umoli Sina Tvoga i Boga našeg, da nas po čoveku ljubivoj milosti svojoj ne pogubi zbog bezakonja naših. Od ljubavi i dobrote njegove isprosi nam, Vladičice, telesno zdravlje, spasenje duša, život miran, zemlju plodonosnu, vazduh čist i blagoslov sa visine za sva dobra dela i poduhvate naše. I kao što si nekada pogledala na smerno slavoslovlje i pojanje poslušnika Atonskog pred prečistom ikonom Tvojom i poslala mu angela da ga pouči pesmi kojom te angeli slavoslove, tako i ti sada primi usrdno molitvoslovlje naše koje ti prinosimo, Carice sveopevana. Pruži ka Bogu bogonosne ruke svoje, na kojima si Bogu mladenca Hrista nosila, i umoli ga da nas izbavi od svakoga zla. Pokazi nam, Bogorodice, milost svoju, bolesne isceli, žalosne uteši, nevoljne pomozi i udostoj nas da život svoj pobožno okončamo, da nepostidan kraj hrišćanski zadobijemo, da nebesko carstvo nasledimo materinskim zastupništvom Tvojim pred Tobom rođenim Hristom Bogom našim, kome priliči svaka slava, čast i poklonjenje sa bespočetnim Ocem i presvetim Duhom sada i uvek i u vekove vekova. Amin.